Ruska svemirska industrija, nekada sinonim za globalno liderstvo u istraživanju svemira, danas se suočava sa ozbiljnim izazovima. Dok Sjedinjene Američke Države i Kina ubrzano razvijaju svoje programe kroz privatizaciju i agresivne investicije, Rusija je zapala u ciklus reformi koji umjesto ubrzanja donosi dodatne prepreke. Ovo zabrinjavajuća situacija postala je vidljiva kroz značajan pad broja lansiranja ruskih raketa, a poslanik Državne dume Denis Kravčenko istakao da je ruska svemirska industrija zaglavljena u sopstvenim reformama. Statistika jasno pokazuje koliko se situacija promenila u posljednjih nekoliko decenija. Tokom prošle godine Rusija je izvela svega 17 lansiranja, dok su Sjedinjene Američke Države obavile čak 145, a Kina 68. Ovo predstavlja ogroman pad u poređenju sa početka 2000-ih, kada je Rusija bila neprikosnoveni lider u broju lansiranja satelita i svemirskih letelica. Jedan od najozbiljnijih pokazatelja ruskog pada je činjenica da